Veliki broj vernika Podunavlja okupio se juče u naselju Banovci Dunav na placu blizu vrtića koji je opština Stara Pazova dodelila bez naknade Srpskoj pravoslavnoj crkvi za gradnju hrama. Njegovo preosveštenstvo, vladika Sremski Vasilije, uz sasluženje sveštenstva staropazovačkog arhijerejskog namjesništva, osveštao je krst i parcelu površine 31 ar. Vladika Vasilije blagoslovio je okupljanje i osvećenje i rekao da je majka Angelina prošla ovim prostorom i već ga osvetila. Dolazeći iz Mađarske, ona je prošla brodom sa svojom porodicom, noseći svoga muža, svetitelja, čije celebne mošti svetoga Stefana, despota srpskoga, slepoga, pronašla i našla ga u severnoj Italiji i odatle ga uzela, umila ga, zamotala i nosila ga sa svojom decom kako bi došla do mesta Kupinovo. Tu je svoje gnjezdo i svoju decu sabrala. Starešina eparhije Sremske zahvalio se opštini Stara Pazova i predsjedniku Đorđu Radinoviću, koji je sa saradnicima prisustvovao ovom činu, a predsjednik Radinović je izjavio da ovo naselje zaslužuje da ima hram. Mi smo u prethodnom periodu puno toga uložili da uredimo naše hramove na prostoru naše opštine. E, ovo je sada jedno naselje koje je niklo u posljednjih nekoliko decenija, koje zaista zaslužuje da ima svoj hram, jer zaista je naselje veliko. Svi koji živimo ovdje znamo koliko je ono i značajno i veliko, je to negdje neki centar ovog dela opštine, to je Podunavlje, tako da eto, iz tog razloga odlučili smo da zajedno sa vladikom Vasilijem i sa namjestom Srpske pravoslavne crkve u opštini Stara Pazova krenemo izgradnju hrama. Predsjednik staropazovačke opštine najavio je da će lokalna samouprava pružiti veliku pomoć u gradnji. Okupljeni građani podržali su napore da naselje dobije hram. Ja gdje god se hramovi otvaraju, hramovi, ja svugdje budem. I volim da učestvujem i da to nam je život. Velike dan. I da Bog da se pokrene narod prema crkvi. Šta za vas znači ovaj događaj i da li se radujete novom hramu? Kako ne, mnogo se radujem zbog sebe, zbog svoje djece, zbog svog naselja, jer smo mi došli iz Hrvatske, ostavili smo svoje svetinje tamo i drago mi je da došla svetinja za nama. Na poziv njegovog preosveštenstva okupljeni narod je celivao krst postavljen na placu, a za građane je pripremljeno skromno posluženje.